Prije nekoliko nedjelja javnost je bila iznenađena saopštenjem folk zvijezde Dragane Mirkovića i njenom razvodu Tonija Bijelića. Ono što je dodatno zaprepastilo mnoge jeste otkriće da Dragana već 3 godine živi sama u dvorcu Ebenfurt na domak Beča, dok je njen bivši suprug napustio to zdanje nakon kraha njihove ljubavne priče. Dok su njihova djeca već ranije napustila roditeljski dom i žive u odvojenim stanovima u Beču gdje studiraju, sin Marko se nedavno vratio majici u dvorac. Ovo neočekivano preseljenje dolazi kao podrška majici u trenutku kada joj je najpotrebnija. Marko, koji ima 24 godine, pokazao se kao izuzetno podržavajuća figura u životu svoje majke. Još od objave razvoda stavio je do znanja da je na njenoj strani, otprotivši oca svog Instagram profila. Pored emocionalne podrške, Marko je praktično oslonac za Draganu, budući da se bavi vođenjem njenih poslovnih obaveza i održavanjem sajta. To je posebno značajno s obzirom na Draganinu izuzetnu popularnost i obim poslova koje mora da obavlja kao jedan od najvećih zvijezda u regionu. Interesantno je da Marko, osim svoje uloge podrške majici, ima i bogat životni portofolio. Posjeduje kolekciju luksuznih automobila, aktivno trenira u teretani, svira klavir i studira na prestižnom institutu. Svoju povezanost sa majkom i podršku koju joj pruža, Marko često dijeli sa svojim pratiocima na društvenim mrežama, što dodatno potvrđuje njihovu bliskost i vezu. Očigledno je da Markov povratak u dvorac Ebenfurt doneo radost i olakšanje Dragani u ovim teškim trenucima. Njegova podrška, kako emocionalna, tako i praktična, predstavlja neizmjernu vrijednost u procesu prilagođavanja na novu fazu života nakon razvoda. Ova majčno-sinovska veza nije samo primjer porodične solidarnosti, već i inspiracija za mnoge koji prolaze kroz slične životne izazove.